imam pravo na repliku? Ma nemaš. Imam pravo na repliku. Ne znam, da me pitate za komba i nešto bi dao, evo. Zato ne. Ta ruka besmislena. Ali mi ne možemo njih da kontrolišemo. Sporan je zakon, ustav i zato što se ne poštuje. Ko njima omogućava da to radi? Pa ja nemam ništa. Ja ne mogu da dobijam, a ima ovdje zdravi i mladi i dobiju. Ko je za? Zakon o javnim nabavkama Republike Srbije definisao je da je javna nabavka pribavljanje dobara i usluga ili ustupanje izvođenja javnih radova od strane državnog organa, organizacije, ustanove ili drugih pravnih lica koje se finansiraju iz budžeta. Suština javne nabavke je da svi organi, organizacije i ustanove koje se finansiraju novcem poreskih obveznika vrše nabavke na način koji će sprečiti zloupotrebe i omogućiti nabavke po najpovoljnijim uslovima. Javne nabavke sve više dobijaju na značaju u zemljama Evropske unije. Udeo javnih nabavki u bruto domaćem proizvodu zemalja Evropske unije tokom poslednjih godina dostigao je nivo od 16%. Istovremeno su kao rezultat unapređivanja regulative i njene sve efikasnije primjene ostvarene uštede od 30%. U Srbiji se sistem javnih nabavki sastoji od 12.000 naručilaca i 18.000 ponuđača. Oni godišnje zaključe oko 250.000 ugovora, vrednih preko 1,5 milijardi američkih dolara. Sistem je počeo da se uređuje 13. jula 2002. godine, kada je stupio na snagu Zakon o javnim nabavkama. To je bio prvi sistemski zakon sa naglašenim antikorupcijskim karakterom, usvojen nakon promjena u Srbiji 2000. godine. Ovaj zakon je dopunjen 2004. godine da bi novi zakon o javnim nabavkama stupio na snagu 6. januara 2009. godine. Usvajanjem tog novog zakona o javnim nabavkama promovisana su 4 ključna principa kojih se država, njeni organi, organizacije i preduzeća moraju pridržavati prilikom nabavke dobara i usluga, a to su ekonomičnost i efikasnost upotrebe javnih sredstava, obezbeđivanje konkurencije među ponuđačima, jednakost ponuđača i transparentnost upotrebe javnih sredstava. Poštovanje ovih principa obezbeđuje rast vrednosti za novac prilikom kupovina, odnosno rezultira efikasnijim korišćenjem novca poreskih obveznika. Statistika govori da je za period od 1. januara do 31. decembra 2010. godine Upravi za javne nabavke dostavljeno 83.693 izveštaja o sprovedenim javnim nabavkama. Ukupna vrednost tih nabavki iznosi preko 273 milijardi dinara. Broj evidentiranih zaključenih ugovora se konstantno smanjivao tokom poslednjih 8 godina, tako da je njihov broj u 2010. godini bio za 64% manji nego u 2003. godini. Istovremeno se povećavala ukupna vrednost evidentiranih nabavki, tako da je ona gotovo utrostručena u 2010. godini u odnosu na 2003. godinu. Pomenute dve tendencije ukazuju na to da je u Srbiji došlo do značajnog ukrupnjavanja nabavki. Međutim, i pored toga što je učešće konkurentnih postupaka u 2010. godini dostigao najviši nivo, korupcija u javnim nabavkama predstavlja jedan od najvećih problema na koji je Evropska komisija ukazala u svom godišnjem izveštaju o napretku Srbije u evropskim integracijama. Ako se pretpostavi da lokalne jedinice vlasti, gradovi i opštine i autonomna pokrajina i da firme imaju ukupno zajedno sa državom oko 2 milijarde evra javnih nabavki, jer sve što se kupuje ne ide po sistemu javnih nabavki, manje kupovine naravno koje su u svetu idu na drugi način. Znači, verovatno minimalna suma s kojom može da se računa u javnim nabavkama na teritoriji Srbije je negde oko 2 milijarde evra godišnje. Iako je procenat sredstava koja se pokradu kroz korupciju negde na proseku regiona, to znači prosek regiona je prema procenama i transparencija negde i privatnih firmi poput Goldman Sachsa, ne znam, ovih velikih JP Morgana i tako dalje,
prosek regiona je negde 10 do 20%. To je nemoguće utvrditi, naravno, jer kao što kaže Dragan, to se ne radi na televiziji, prisustvo javnosti, ti poslovi se dogovaraju četiri oka. Dakle, to bi značilo da se, ako je 2 milijarde suma, da se u Srbiji negde između 200 i 400 miliona evra pokrade kroz korupciju putem javnih nabavki. I državni revizor Radoslav Sretenović potvrđuje da u republičkim ministarstvima postoje brojne nepravilnosti u postupcima sprovođenja javnih nabavki. Pa evo, i naša saznanja tokom revizije tokom ove godine, posebno bih govorio o nabavci radova, odnosno izvođenju pojedinih građevinskih radova, čija je vrednost i te kako velika, prelazi 200 miliona. Kod jednog ministarstva smo utvrdili da je sproveden postupak, pregovarački postupak, bez objavljivanja javnog poziva po hitnom postupku, odnosno zbog nekih ukazanih vanrednih okolnosti bez pozivanja ostalih učesnika da učestvuju. Dakle, mi smo u postupku revizije utvrdili da nisu postojale takve okolnosti, vanredne okolnosti, i na ovaj način su narušena četiri osnovna načela Zakona o javnim nabavkama. Jer je praktično ministarstvo onda, ne oglašavajući javno poziv, dalo privilegovanu poziciju jednom ponuđaču. To je pregovarački postupak bez objavljivanja poziva, odnosno ministarstvo je moglo i uradilo je tako, izabralo je dva ponuđača, odnosno od dva ponuđača izabralo je jedan, znači kome, za koga je smatralo da taj ponuđač može da na ovaj način. I to samo, i to ne u jednom slučaju, nego za više poslova je angažovana, to se prosto kao matrica ponašanja. Pa upravo ja želim i to da skrenem pažnju na ovaj način, mogućnosti izigravanja, odnosno mogućnosti nesprovođenja zakona u potpunosti kako je to definisano. Znači, najčešći model jeste da se nešto nabavi po hitnom postupku. Da li postoje vanredne okolnosti ili ne, to je pitanje. I vi vrlo često utvrdite da nisu postojale vanredne okolnosti. U ovom slučaju smo i utvrdili da nisu postojale okolnosti, radi se o velikom iznosu. Dakle, ovdje je onemogućen način transparentnosti, onemogućeni nisu drugi, odnosno nije došlo do konkurencije. Među ponuđačima. Tako je, a to je imalo uticaj i na cenu izvođenja tih radova. Da je bilo više ponuđača, odnosno više učesnika u samom postupku, možda bi cena bila i manja. Kao pozitivna karakteristika sistema javnih nabavki u Srbiji može se izdvojiti da se 9 od 10 započetih postupaka javnih nabavki uspešno okonča, što ukazuje na relativno visok stepen uspešnosti sprovođenja javnih nabavki. Ono što međutim ostaje kao glavno negativno obeležje jeste visoka zastupljenost pregovaračkih postupaka, posebno onih sa samo jednim ponuđačem. Smanjivanje broja pregovaračkih postupaka sa samo jednim ponuđačem dovelo bi do povećanja prosječnog broja ponuda po tenderu, to jest do intenziviranja konkurencije sa svim pozitivnim pratećim efektima. I u opštini Majdanpek javne nabavke zaslužuju pažnju. U budžetu za 2011. godinu opština Majdanpek predvidjela je preko 1,5 milijuna evra za kapitalno održavanje zgrada i objekata, što predstavlja četvrtinu opštinskog budžeta. Svaka mesna zajednica ove godine ima na raspolaganju oko 3 miliona dinara za ulaganja u infrastrukturu. Ove godine planira se rekonstrukcija javne rasvete u Majdanpeku, rehabilitacija ulica u Donjem Milanovcu i Majdanpeku, izgradnja klubskih prostorija u Rudnoj Glavi, rekonstrukcija sportskih igrališta u Donjem Milanovcu i Oreškovici, nabavka vozila u javnom komunalnom preduzeću Donji Milanovac itd. Ovako izgleda vožnja magistralnim putem M24 kroz Majdanpek. Međutim, glavna saobraćajnica koja prolazi kroz Majdanpek dobit će novi izgled u drugoj polovini godine.
nakon što je zbog klizišta za obilaznicu oko Majdanpeka postala neprohodna, ulica Kapetanska od ulaza u Majdanpek pa do gradske pijace dobila je karakter magistralnog puta. Magistralni put M24 koji od graničnog prelaza Mokranje preko Negotina vodi kroz Majdanpek kod Požarevca spaja istočnu Srbiju sa autoputem. Ovaj tranzitni koridor koriste brojni bugarski prevoznici, ali i domaće firme koje se bave prevozom drvne građe, putničkim prevozom ili špedicijom. Ako se ovome dodaju klimatski faktori, duga zima, obilne padavine, ali i velika visinska razlika, odnosno nagib obe saobraćajnice, posledice su očigledne. Gornji sloj puta gotovo i da ne postoji. Udarne rupe su sve veće, a trotoari odavno predstavljaju opasnost, naročito za majke sa decom u kolicima. Lokalna samouprava je konkurisala za sredstva za rekonstrukciju glavne saobraćajnice u Majdanpeku i rezultat toga su odobrena sredstva u visini od 2 miliona dinara od Ministarstva za ljudska i manjinska prava, državnu upravu i lokalnu samoupravu iz namenskih primanja budžeta prirađivanjem igara na sreću. Dodatna sredstva očekuju se iz sredstava za realizaciju projekata Nacionalnog investicionog plana za 2011. godinu i to iz programa Evropske investicione banke za izgradnju opštinske i regionalne infrastrukture. Javno preduzeće za građevinsko zemljište i puteve raspisalo je tender za prikupljanje ponuda za izvođenje radova na rekonstrukciji ulice Svetog Save u Majdanpeku. 17. jula ističe rok za podnošenje ponuda, a planom javnih nabavki preduzeća za građevinsko zemljište i puteve za ovu investiciju opredeljene su sredstva u visini od 3,5 miliona dinara. Radovi na rekonstrukciji ulice Svetog Save biće sprovedeni u dužini od 183 metara na potezu od semafora do ulaza u rudnik. I za drugi deo ove saobraćajnice koji vodi od pijace do gornjeg dela grada, takođe su predviđeni radovi na rekonstrukciji. Isto preduzeće za građevinsko zemljište i puteve već je sprovelo postupak javne nabavke za rekonstrukciju javne rasvete u ulici Kapetanska. Iako je tendersku dokumentaciju otkupilo 8 firmi, na konkursu se javila samo dva ponuđača, Mimel DOO iz Majdanpeka i Promont DOO iz Beograda. Komisija za otvaranje pristiglih ponuda posao je poverila lokalnoj firmi Mimel DOO, budući da je njihova ponuda bila za oko 10 miliona dinara niža od drugog ponuđača. Ugovor o izvođenju radova na rekonstrukciji javne rasvete u ulici Kapetanska vredan je 9.988.424 dinara. Rok za izvršenje radova je 70 kalendarskih dana od dana potpisivanja ugovora. Sredstva za rekonstrukciju javne rasvete predviđena su programom za zaštitu životne sredine opštine Majdanpek za 2011. godinu i odnosi se na ulice Kapetanska i 8. marta u Majdanpeku. Inače, projektom rekonstrukcije javne rasvete u Kapetanskoj ulici predviđena je zamena 78 uličnih svetiljki na potezu od ulaska u Majdanpek do pijace. Osim toga, opština Majdanpek je ovom investicijom odlučila da unapredi energetsku efikasnost, smanji potrošnju električne energije i doprinese smanjenju emisije ugljen dioksida koji stvara efekat staklene bašte. Naime, ovom nabavkom predviđena je zamena živinih sjelica jačine 400 vati natriumovim sjelicama jačine 250 vati koje pružaju isti intenzitet osvjetljenja pri čemu se ostvaruje ušteda od 150 vati po sjelici. Po rečima Dejana Đorđevića, profesora tehničke škole i člana Komisije za javne nabavke, kod ovakvih sjelica manje su i troškovi održavanja, a same sjelice imaju duži vek trajanja. Đorđević kaže da projekti modernizacije sistema javne rasvete imaju najbrži rok povraćaja investicije. Uz zamenu sjelica, ovom nabavkom predviđena je kupovina digitalnog uklopnika javne rasvete koji pruža mogućnost polunoćnog osvetljenja. Praktično ovaj uklopnik omogućava isključivanje rasvete u napred zadatom programu. I u Donjem Milanovcu predviđeni su slični radovi i to u ulicama Stevana Mokranjca i 16. brigade. Ulica Stevana Mokranjca biće rekonstruisana u dužini od 356 metara, a ulica 16. brigade u dužini od 89,5 metara. Javni poziv za prikupljanje ponuda za izvođenje radova je u toku, a prema planu javnih nabavki i javnog preduzeća za građevinsko zemljište i puteve, vrednost ovih radova procenjena je na 7,34 miliona dinara.